U Mrkonjić gradu održan je naučni skup Obnova naroda Svetog Save sa posebnim osvrtom na demografske probleme u Republici Srpskoj. Organizatori Udruženje građana Obnova naroda Svetog Save Republike Srpske i Bosne i Hercegovine zajedno sa Prosvjetno-pedagoškim zavodom Republike Srpske i Udruženjem građana Jasenovac, Donja Gradina, Banja Luka. Skup se bavio demografskim problemima i natalitetom Republike Srpske. Zaključeno je da Srpska ima sve resurse za povećanje nataliteta i da je prisutan opšti trend migracije stanovništva sa ovih prostora. Da naši ljudi ovdje nađu hljeba, zaposlenje, da ovdje žive i ovdje opstaju. Jer davno mi je rekao jedan čovjek, može se svakdje otići, ali hljeb je neislađi u svojoj zemlji. Presudno pitanje je nacionalna svijest ovog naroda. Jer mislimo da je u prošlih 100 godina ta nacionalna svijest odnosno mnoge druge narode zakržljala. U opštini Mrkonjić grad tvrde da je ovaj naučni skup pilot projekat za stvaranje uslova za povećanje nataliteta. Rekla bih da ovo je jedan pilotski projekat opštine Mrkonjić grad zajedno sa Udruženjem građana Obnova naroda Svetog Save i neka je pilotski projekat. Profesorica Zorica Nikitović govorila je o važnosti svetosavske filozofije porodice. Duboko vjerujem da Srbi mogu da se i slože i umnože samo ukoliko se prvo obože. A putokaz za to nam je naravno Svetosavlje, kome treba što prije da se vraćamo. Na naučnom skupu o demografskim promjenama u Republici Srpskoj nije prisustvovao niko iz resornog ministarstva.